Novi pregovori sa Prištinom 2. septembra. Dnevni red nepoznat. Parada ponosa u septembru. Datum i lokacije i dalje tajna. Vlada najavila povećanje penzije i plata u javnom sektoru u oktobru. I dalje bez zainteresovanih za JAT. Ima li država rezervni plan? Požarevac želi da preuzme Bambiland. Miloševići traže 100.000 evra. Sutra sunčano, temperatura do 30 stepeni. Ovo je Prva srpska televizija sa prvim vestima. Dobro večer, ja sam Zvezdana Jovanović-Popović i gledate